Onoga ko poslije svakog namaza prouči ajetul kursiju, samo smrt dijeli od ulaska u džennet. Musliman ne smije sjediti za stolom na kojem se nalazi alkohol. Razvod braka u islamu je dozvoljen 3 puta, poslije toga su supružnici haram jedno drugom. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prokleo onoga ko kamatu uzima i onoga ko kamatu daje. Nema zabrane ženidbe, udaje između 2 bajrama. Najvrijedniji namaz nakon propisanih farz namaza jeste noćni namaz. Ko ukaže na dobro, ima nagradu kao i onaj koji uradi to djelo. Sudbinu ne može spriječiti ništa osim dove. Žena ne smije uzimati muževo prezime prilikom udaje. Muslimanima je zabranjeno da čestitaju nemuslimanima njihove vjerske praznike. Zabranjeno je rukovanje ili bilo kakvo drugo dodirivanje muškarcima i ženama koji nisu jedni drugima mahremi. Namaz u El Mesdžidul Haramu u Meki bolji je od 100.000 namaza obavljenih na drugom mjestu. Hamailije i zapisi su zabranjeni u islamu. Kada se sanja ružan san, ne treba ga nikome govoriti. Šeitan jede zajedno sa čovjekom ako čovjek nije spomenuo Allahovo ime na početku jela. Meleki donose salavat na osobu koja zanoći čista pod abdestom. U islamu je zabranjeno zaklinjanje nečim drugim osim Allahom. Čovjek koji, braneći svoj imetak, pogine, ima stepen šehida. Laž, odnosno neistina, je u islamu zabranjena čak i u šali. Najbolji musliman je onaj od čijeg jezika i ruku su spašeni ostali muslimani. Kada insan kihne, dužan je reći Elhamdulillah, a onaj koji ga čuje dužan je reći Jerhamukallah. Čovjek za sebe ne može učiniti posao korisniji od zikra, sjećanja i spominjanja Allaha dželešanhu, da bi se spasio Allahove kazne. Jesti ili piti lijevom rukom je zabranjeno. Vješanje hamailija, konaca, narukvica i tisovine na dijete sa ciljem čuvanja od uroka strogo je zabranjeno. Tetoviranje je haram, pa makar se i harfovi na tijelu tetovirali. Prema jednoglasnom stavu učenjaka nije ispravan niti validan namaz koji se klanja prije nastupanja namaskog vremena, osim ako se radi o osobi koja iz opravdanog razloga spaja namaze. Ako podne namaz nastupa, na primjer, u 12 sati i 36 minuta, a ezan uči u 13 sati, osobe koje imaju potrebu i neće klanjati u džematu, mogu odmah nakon 12 sati i 36 minuta klanjati namaz. Neispravno je uvjerenje da je kamata zabranjena samo onome ko daje pozajmicu, a onaj koji plaća da nije griješan. Obaveza je očistiti se nakon velike nužde, tako isto je i obaveza očistiti se nakon male nužde. Nema nikakve smetnje da žena dojenjem nahrani svoje dijete u stanju džunupluka. Kada čovjek počini grijeh, na njegovom srcu nastane crna tačkica, odnosno mrlja, a ukoliko se pokaje, srce se čisti. Od širka, pripisivanja Allahu druga, strahuju nebesa, zemlja, planine i sva stvorenja, osim ljudi i džina.
Kome zadnje riječi u životu budu svjedočenje da nema drugog Boga osim Allaha, sigurno će ući u džennet. Allah ne gleda u ljudske likove, nego u ljudska srca i čovjekova djela. Ko donese salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Allah subhanallahu wa ta'ala na tog čovjeka donese salavat 10 puta. Čovjeku će se u kaburu postaviti pitanje: ko ti je gospodar, koja ti je vjera i ko ti je poslanik? Poslanik Sulejman a.s. je umro naslonjen na svoj štap u stojećem položaju. Dio koji neće istruhnuti u kaburu je repna kost, odnosno repnjača. Meleci ne ulaze u kuću u kojoj su pas i slika sa likovima. Duboki san pri kome je čovjek nesvjestan jedna je od stvari koja kvari abdest. U WC se ulazi lijevom nogom, a izlazi desnom. Noć Lejletul Kadr, koja se nalazi u mjesecu Ramazanu, je vrijednija od 1000 mjeseci. Čovjek će na sudnjem danu biti prvo pitan za namaz. Ako mu namaz bude bio ispravan, bit će mu ispravna i ostala djela. Ako mu namaz bude neispravan, neće mu biti ispravna ni ostala djela. Kur'an je Allahov dželešanuhu govor. Munafici, odnosno licemjeri, će biti u najgorijim stepenima džehennema. Čovjek je Allahu dželešanuhu najbliži dok je na sećdi. Treba iskoristiti 5 stvari: život prije smrti, zdravlje prije bolesti, slobodno vrijeme prije zauzetosti, mladost prije starosti i bogatstvo prije siromaštva. Allahu najmrža mjesta su pijace, a najdraža mjesta su mesdžidi. U Kur'anu ima 114 sura. U vrijeme mjeseca Ramazana muslimani se ustežu od jela pića, spolnog odnosa, od zore pa do zalaska sunca. Žena u islamu nije potlačena. Svaki muškarac musliman koji ugnjetava ženu ne slijedi islam ispravno. Od mnogih učenja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koja štite prava i dostojanstvo žena, je njegova izreka, odnosno hadis: najbolji među vama su oni koji su najbolji prema svojim ženama. Otac i majka Muhammeda a.s. su se zvali Abdullah i Amina. Poslanik koji je rođen bez oca je Isa a.s. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je najodabraniji poslanik. Nuh a.s. je živio 950 godina. Namaz je stup vjere. Kurban Bajram traje 4 dana, a Ramazanski Bajram traje 3 dana. Muhammed a.s. će prvi ući u džennet. Prvi čovjek je stvoren od zemlje. Klanje kurbana povodom rođenja djeteta zove se akika.